Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Rasinskog upravnog okruga, već tradicionalno organizuje nastup privrednika Rasinskog okruga na Međunarodnom sajmu građevinarstva u Beogradu, kao i posetu sajmu. Na nacionalnom štandu Privredne komore Srbije od 11 kompanije, 5 kompanije iz Rasinskog okruga se predstavlja i među kompanijama su AG Plan Kruševac, Konstrukcija Kruševac, Antić Kostas Palać, Misko Krusevac, Glaslok Aleksandrovac. Pored organizovanog nastupa privrednika iz Rasinskog okruga, postoje i brojne kompanije iz Rasinskog okruga koje se predstavljaju i samostalno, kao što je firma Kolarević iz Pojata, Mašinotehnik iz Trstenika, Uro Group, Ortex iz Kruševca i drugi. Danas je sajam svečano otvorio resorni ministar Tomislav Momirović, koji se u svom uvodnom obraćanju osvrnuo na velike infrastrukturne projekte Republike Srbije, kao što su izgradnja pruge Beograd-Novi Sad, zatim Novi Sad-Budimpešta i kraka Nišu, Beograd-Niš. Takođe, ministar se osvrnuo i na izgradnju autoputeva i najavio značajne infrastrukturne projekte u budućnosti. Na svečanom otvaranju 46. Međunarodnog sajma građevinarstva obratio se i njegova ekscelencija ambasador Holandije, koji je predstavio projekat Zeleni gradovi, koji ima za cilj da prenese iskustva Holandije u ozelenjavanju gradova. U narednom periodu očekuje se realizacija projekta. Predstavnici lokalnih samouprava, gradski urbanisti, gradonačelnici imaće priliku da posete Holandiju, da steknu znanja i da razmene iskustva sa predstavnicima Holandije na temu zelenih gradova i ozelenjavanja gradova, kako bi se unapredio kvalitet života u gradu. 46. sajam građevinarstva obuhvata ove godine najrazličitije segmente građevinske industrije i predstavlja jednu od najznačajnijih manifestacija u ovoj oblasti u jugoistočnoj Evropi. Sajam je međunarodnog karaktera i na ovogodišnjem sajmu predstavljaju se veliki broj kompanija iz 23 zemlje sveta. Najveći broj učesnika je upravo iz Srbije, ali svakako veliki broj učesnika iz Holandije, Indije, Poljske, Turske i drugih zemalja. Generalni pokrovitelj sajma, koji se ove godine održava pod motom Budućnost u izgradnji, jeste Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a kao prateća manifestacija sajma građevinarstva na Beogradskom sajmu se održava i sajam kamena i prateće industrije.